Pratite vesti na programu radio televizije Stara Pazova. Ja sam Željka Mijavčić. Ministar financija Dušan Vujović izjavio je danas da očekuje da će do kraja godine biti stvoreni uslovi za delimično povećanje plata i penzija. Kad se krenulo u fiskalnu konsolidaciju, deo penzija smanjen je za 5,8 ili 6%, a plate oko 10% i uštedjeli smo značajan deo. Sad mislimo da moramo da ponudimo građanima neku vrstu nagrade, rekao je Vujović za Radio Televiziju Srbije. On je kazao da korekcija plata i penzija neće značiti vraćanje odmah na isto i da će se više o povećanju znati kada se završe razgovori sa delegacijom MMF-a, koja dolazi u Beograd 20. avgusta i ostaje do 2. septembra. Ministar bezbednosti Bosne i Hercegovine Dragan Mektić kaže da je završen deo istrage o nedavnom napadu na premijera Srbije Aleksandra Vučića u Srebrenici i poručio da će narednih dana biti identifikovane sve osobe koje su učestvovale u napadu. Kako se navodi u saopštenju Ministarstva unutrašnjih poslova Srbije, ministar unutrašnjih poslova Srbije Nebojša Stefanović ističe da je neophodno da policija privede sve osobe koje su napale srpskog premijera, ali i moguće organizatore i inicijatore tog događaja. Ministri Stefanović i Mektić razgovarali su u Tivtu i o unapređenju saradnje policije Srbije i Bosne i Hercegovine u oblasti borbe protiv organizovanog kriminala i korupcije, jer je to, kako su naglasili, veoma važno za obe države. U nastavku vesti govorimo o lokalnim temama. Večeras od 23 pa do 1 sat posle ponoći zbog radova na vodovodnoj mreži potrošači u centru Stare Pazove će biti bez vode. Nakon toga vodosnabdevanje u centru grada će biti normalizovano. Savet mesne zajednice Stara Pazova sinoć je jednoglasno usvojio program proslave Dana mesne zajednice Svetog Ilije. Centralna manifestacija će biti upriličena 1. avgusta u hotelu Vojvodina uz prisustvo gostiju iz Slovačke, Češke i Poljske. U okviru obeležavanja mesne slave svečano će biti dodeljene plakete sa poveljom mesne zajednice za 2015. godinu najuspešnijim staropazovčanima u oblasti kulture i sporta, a novčana nagrada u iznosu od 20.000 dinara biće uručena učenicima generacije staropazovačkih osnovnih škola. U nedelju na Svetog Iliju na stadionu Jedinstvo u Staroj Pazovi biće odigrana prijateljska utakmica između fudbalskog kluba Jedinstvo i fudbalskog kluba Srem iz Jakova. Prosečna mesečna zarada u Srbiji bez poreza i doprinosa u junu mesecu iznosila je 44.583 dinara, govore podaci Republičkog zavoda za statistiku. Zahvaljujući velikom broju fabrika i preduzeća koje dobro posluju i činjenici da imamo 4 industrijske zone u opštini Stara Pazova, u junu mesecu prosečna plata bila je 39.483 dinara. Izjavila je za Radio Televiziju Stara Pazova Veselinka Škiljević, šef statistike zarada u Republičkom zavodu za statistiku. Na severu zemlje junska plata iznosila je 49.645 dinara, a južno od Dunava 37.793 dinara. Najveću prosečnu platu u Srbiji imala je opština Surčin, gde je prosek plate za jun bio 73.689 dinara, dok je najmanju prosečnu platu imala opština Trgovište sa 21.963 dinara. Kiša lokalnog karaktera od 2 do 10 litara po kvadratnom metru, koliko je palo na području staropazovačke opštine, zakasnila je za poboljšanje stanja poljoprivrednih kultura. Kukuruzu i soji ovog trenutka skoro da ne znače ništa, jer su ove kulture od užarenog sunca pretrpele toplotni udar. Aktualnim vremenskim prilikama jedino odoleva suncokret, čija se žetva očekuje za 20 dana. Više od 2 sedmice visoke temperature bez kapi kiše usevima su nanele ogromne štete. Kukuruz i soja su podgoreli, a njima ne bi sada vredele ni neke veće količine kiše, a kamoli 2 do 10 litara koliko je i palo. U pojedinim delovima staropazovačke opštine neki usevi su i dalje dobro stojeći, kao na primjer suncokret koji odoleva jakom suncu. Vreme sutra sunčano i tropski toplo, vetar slab do umeren severnog pravca. Minimalna temperatura oko 21 stepena, maksimalna dnevna do 32 stepena. Pratili ste vesti na programu Radio Televizije Stara Pazova. Hvala vam na pažnji i ostanite uz naš program. Doviđenje.